Ja ću kratko u ime kluba, pa ću podijeliti u diskusiju u dva dijela. Ono što bih želio da pitam, gospođu Vidović, malo prije sam pošao, ovo je konkretno ta tema, dakle, da ne bih pogriješio, samo treba da ne bih pogriješio u imenu, ali volio bih da nam kažete da li pregovarate sa Fondom Saudijske Arabije o zaduženju Republike Srpske u narednom periodu i da li pregovarate i sa ovim ruskim oligarhom i da li su nedavno dolazili u on se zove, samo ću reći, dakle, to je vlasnik inače firme Digit Finance u Republici Srpskoj, a imenom je Oleg Bojko, Rus koji živi u Švajcarskoj, koji je stekao ono vrijeme Jelcina, jedan tajkun, stekao ogromno bogatstvo. I da li pregovarate također sa Azerbejdžanom i Alijevim i da li ona vaša, mogu slobodno reći, jedna vrsta velike bruke i sramote, mi krivo sjedi pravo, reci, meni je stvarno žao ove sirotinje koja strada sada u Gazi, gotovo da je pola djece tamo pobijeno, potpuno je demaskiran i ogoljen licemjerni zapad koji naoružava Ukrajinu, spreman je da se bori protiv Rusa do posljednjeg Ukrajinca, a sad su se ogolili kad nisu dali ni jednu pušku u Gazi, tamo toliko strada djece, nema nikakvih ratnih zločina, ni se Hag oglašava, ali to vam je ta takozvana svjetska pravda, ali posebno je licemjerno u svemu tome što ste vi podržali agresiju Azerbejdžana na Nagorno-Karabah i što ste slavili i čestitali, zapravo Milorad Dodik, njihovom predsjedniku Alijevu, pobjedu i etničko čišćenje, jer je to potpuno ista situacija koju smo ranije imali sa Republikom Srpskom Krajinom, došla je na vlast, Beograd je to pustio niz vodu, tako i ovdje, i Jermenija pustila niz vodu jer se promijenila vlast, Rusiji nisu više davali garanciju zbog promjene prozapadne vlasti, ti su ljudi žrtovani i vi slavite i dajete podršku muslimanskom Azerbejdžanu koji je protjerao pravoslavne Jermene. To je nešto što će ostati u istoriji beščašća Republike Srpske, ali prema mojim informacijama upravo bi neki azerbejdžanski fondovi trebali da učestvuju u kupovini obveznica i finansiranju Republike Srpske, koja ne može da vi govorite o stabilnosti. Ove tačke dnevnog reda su najbolji primjer nestabilnosti Republike Srpske, jer da je naša ekonomija stabilna, da su izvori prihode stabilni, da trošimo koliko privrijedimo i da štedimo, ne bi sad bili u situaciji da posežemo za ovakvim, ako sam ja dobro razumio, Euribor plus 7% marža. Znate vi šta je gospođo Vidović na stotine miliona 7% marže? Hoćete li vi objasniti ljudima, pošto kad i kažete vi kao stručnjak 7% ili 5,5% plus Euribor, malo ko od nas to može da zračuna. Ali bi bilo mnogo bolje da vi ustanete, da kažete, zadužimo se toliko stotina miliona, a ta marža od 7% plus Euribor iznosiće toliko desetina miliona maraka na godišnjem nivou. Jer kako reče Vukota danas, mi smo samo za kamate u zadnjih nekoliko godina potrošili na otplatu kamata 1,5 milijardu maraka. A Telekom smo prodali od Srbije za 1,3 milijarde. I nestao je. I ništa sa njim nismo napravili. A samo sa tim kapitalnim investicijama mogli smo provećati, završiti kapitalne objekte u slivu Drine koje ste vi obećavali, gornju, donju Drinu. Zato nema garancija. Evropljani ne daju pare da bi mi imali neku svoju proizvodnju. Pa tamo ni struje. Oni daju pare da jačaju kapacitete gluposti. Zato će uvijek biti kod Satlera para. I stalo mi nešto napadate Šmita, ali o Satleru ni riječi. On vam je dobar drugar. Jer ste ga očito podmazali, kao njegovog prethodnika, korumpiranog Vigemarka. Dakle, smatram da su uslovi po kojima se Republika Srpska zadužuje nedopustivi. A što je najgore, od tih silnih milijardi kojima se zadužujemo, 90% građana nema nikakvog kontakta. Jer šuplje bure kad vi sipate, sve iz njega iscuri. Mi nemam odgovor na pitanje koje sam stalno postavljao. Kako smo dali garancije da ne kontrolisano jedan čovjek, Nedeljko Elek, i njegov pobratim i konzul, Drugljev Najić, kadrovi službe državne bezbjednosti stare, po zadatku iz Beograda, kao Novitović i mnogi drugi, troše 200 miliona bez ikakvog pitanja. I došla prva naplate, sad oni uzimaju kredit u nekoj Beogradskoj banci po 11%. Pa ko može da vrati kamatu 11%? Niko. Šta njega boli i briga?
Pričao sam na Milutinu koji kad se zadužio, pa se rata sad plako, pa sad ko beba, pa sad spavo. Nije mogao od briga kako će vratiti dugove. Vas boli briga. Vi potrošite, kako će to nared vraćati? I šta će grcati, šta će prodati? Da li se sistematski razara Elektroprivreda da bi se prodala? Da to nema odgovora. Nijedan kapitalni projekt, ali Elektroprivredu Srema nismo završili. Ni Gornje horizonte, ni Dabar, ni hidrocentrale na Drini, od Bug Bijele, Pauneci, Tjentište, Foča, nijedan objekat nije završen. A trošimo milijarde. I za sve ima, osim za proizvodnju. A da smo mi proizveli dovoljno struje, izvoz Elektroprivrede u prošloj godini preko 400 miliona, izvozili bi preko milijardu. Bio bi profit Elektroprivrede sigurno 700-800 miliona maraka da je racionalne potrošnje. I mogla bi Republika Srpska da živi kao što živi Katar i Katarski fond od plina. To je nacionalno bogatstvo. I digli su životni standard da su postali broj jedan u svijetu. A zašto mi koristimo naše prirodno bogatstvo? Da napunimo džepove desetak tajkuna i moćnika i političara. Vodite nas u dužničko ropstvo i bojim se da će posljedice ovakvih poteza koji sad upravo usvajamo i svih ovih godina u kontinuitetu imati nesagledive posljedice. A naravno, vi nećete položiti račune, ostavit ćete iza sebe sve prazno i pustoš. I jedini način da Republika Srpska ozdravi je da, i gospođo Vidović, to sam želio da vas pitam također, kako u budžetu nema ni jedna marka prihoda, niti za otplatovih garancija od nelegalnost oduzete imovine i poreza 70%. Nije moguće da su svi u Republici Srpskoj čestiti i pošteni. Mi smo osvojili zakon koji kaže ako je nelegalno stečena imovina, platit će se porez 75%, iako bi trebalo sve da se oduzme. Nula prihodi u budžetu za 24. godinu. To znači da u Republici Srpskoj nema nepošteni. Svi pošteni. A mi samo da naplatimo taj porez i da otmemo trećinu onog što je oduzeto od naroda. Pa imovina Milorada Dodika procjenjuje se nekoliko milijardi. Zamislite čovjeka koji raspolaže budžetom od 5 milijardi i 15 godina, 15 milijardi, 20. To je, znate koliko je to? On 10%, to je nekolike milijarde. Trećina njegovog bogatstva otplatila bi se dugovanja, ne bi uzmali kredite narodne godine. Gospodine Vukanović, nemojte naučno-fantastične filmove, dajte od oduzeća. To će vrijeme pokazati. Ma ne, svi smo pošteni. Pa, ste pošteni. Pa, vama je svaka pa ja druga naučno-fantastična, vjerujte mi. Ajde. Dajte da vas ne prekidam, govorite o temi. Dakle, govorimo o temi da mi nemamo prihode. Ne bi uzimali ove garancije da smo naplatili iole od ovih, od kriminalaca koji se hapse zbog dilovanja droge do korumpiranih političara. Da smo od njih oduzeli trećinu od onoga što je nelegalno stečena imovina, ne bi se morali zadužiti ni marku, ni emitovati obveznice i trezorske zapise. Pitam gospođu Vidović, usvojili smo zakon, evo prošlo je toliko vremena. Zašto nema prihoda od nelegalno oduzete stečene imovine ni jedna marka u budžetu? Jesu li svi pošteni? Recite što kaže Milorad Dodik. U koroni nije bilo kriminala, tačka. I to je ko iz Evanđelja. I moram reći, to ću kad bude RTRS. Bio sam nedavno, s tim ću završiti, zadržat ću vrijeme kluba. Bio sam kod direktora radio Trebinja Manojla Ćo, također katra službe državne bezbjednosti i partije, koji kaže, moj Vukane, od istine se ne živi, ko će danas istinu pisati? E, tako vam je sve. Zadržat ću vrijeme kluba.